Pripadnici Zlatne Zore osumnjičeni su za više kriminalnih dijela koja se pripisuju toj stranci, među kojima je i nedavno ubistvo ljevičara i poznatog grčkog muzičara Pavlosa Fisasa. Vjeruje se da su oni odgovorni i za više pokušaja ubistava i za fizičko nasilje, uglavnom nad imigrantima u Grčkoj. Mislim da je ovo početak kraja neonacista, ali da bismo završili sa njima jednom za svagda, moramo da prekinemo sve veze koje su imali sa grčkom policijom, sa grčkom vladom, sa svim svojim lokalnim fašističkim grupama, njihovim kancelarijama. Tako da je pred nama dug put, moramo se boriti kako bismo stavili tačku na Zlatnu Zoru. Iako smatraju da je hapšenje članova i poslanika Zlatne Zore trebalo biti izvedeno znatno ranije, i imigrantske grupe kažu da je ono dokaz da vlada Grčke konačno radi nešto kako bi zaštitila imigrante koji žive u Grčkoj. Prije svega, ovo je značajna akcija grčke vlade. Međutim, jako je čudno to što su 2,5 godine ova lica bila slobodna da sprovode svoje akcije. Jako je čudno i bolno što su pripadnici Zlatne Zore dnevno povrijeđivali veliki broj ljudi. Ali hvala Bogu, sve se dobro završilo. Rezultati posljednjih anketa u Grčkoj pokazuju da je Zlatna Zora izgubila na popularnosti poslije Fisasovog ubistva. Mada je podržava manje potencijalnih glasača, Zlatna Zora je i dalje treća najpopularnija stranka u Grčkoj, a na prošlogodišnjim izborima ova partija je osvojila 18 poslaničkih mjesta u parlamentu. Optuženi će u utorak biti izvedeni pred istražnog sudiju, a iz Grčkog ministarstva pravde poručuju da će uhapšenima biti obezbijeđeno pravedno suđenje.